Poznata jugoslovenska glumica Rijalda Kadrić, koja se proslavila ulogom Marije u filmskom serijalu Žikina dinastija, preminula je sinoć u 58. godini. Mnogi su joj posle te uspešne uloge predviđali slavnu budućnost, ali je Rijalda odabrala život bez glumačkih uloga. Rođena je u Beogradu, gde je završila osnovne i srednje obrazovanje, bila je profesor književnosti i psihoanalitički terapeut. Svoju prvu ulogu dobila je sa 15 godina 1978. godine u filmu Lude godine u režiji Zorana Čalića. Rijalda Kadrić se glumom bavila u periodu od 1978. do 1990. godine, kada je odlučila da se preseli u London, gde je živela.